37. Međunarodni sajam turizma. Milivojev štab i šešir. Nova oboljenja. Humanitarni koncert. Vedro i hladno. Beogradski sajam turizma najveća je turistička manifestacija u zemlji i jugoistočnoj Evropi i ove godine po 37. put održaće se od 19. do 22. februara. Međunarodni karakter ove manifestacije potvrđuje više od 250 inostranih izlagača iz 43 zemlje. Za ovaj poslovni sajam svake godine zainteresovan je sve veći broj izlagača iz celog sveta. Turistička organizacija Požarevac vas poziva da posetite ovaj sajam na kome će predstaviti turističke potencijale Požarevca i Braničevskog okruga u hali 4 Beogradskog sajma u petak 19. februara sa početkom u 13 sati. Pod okriljem sajma turizma od 2005. godine održava se i sajam ugostiteljske opreme Horeca, a u istom terminu održava se i međunarodni sajam vina Beowine. Brojne nagrade i pohvale govore da se radi o najuspešnijoj turističkoj manifestaciji u Srbiji i regionu. Svečani početak festivala 11. amaterske glumačke svečanosti Milivojev štap i šešir zakazan je za večera sa početkom u 20 sati u velikoj sali Centra za kulturu Požarevac i trajeće do 22. februara. Prve večeri nastupit će kamerna scena Miroslav Anticenta sa predstavom Ožalošćena porodica. U sredu 18. februara pozorište Milivoje Živanović, Centar za kulturu Požarevac, odigraće predstavu Ujka Vanja. Karte možete kupiti u bilet servisu Centra za kulturu po ceni od 150 dinara. Listi dijagnoza čiji je uzročnik duvan, pridodata su nova oboljenja, infekcije, bubrežne bolesti, ali i neke bolesti pluća i srca. Pušenje izaziva 26 bolesti. Pogrešno je i glupo verovati da pušenje cigareta izaziva samo rak pluća i tačka. Na ovo nas odavno podsjeća naš najglasniji aktivista u borbi protiv pušenja, primarius dr. Petar Borović, predsjednik Saveza Srbije za borbu protiv pušenja, a iz Sjedinjenih Američkih Država stiže potvrda ovakvog stava. Podužoj listi oboljenja, koja su u tesnoj i dokazanoj vezi sa pušenjem, dodaje se još najmanje 5 novih oboljenja. Bolesti, čija je direktna veza sa pušenjem do sada bila poznata i dokazana jesu rak jednjaka, želuca, debelog creva, jetre, pankreas, grla, bešike, bubrega, grlića materice, usta i usne duplje, akutna mijeloidna leukemija, ali i dijabetes, bolesti srca, šlog, ateroskleroza, aneurizme i druge bolesti arterija, hronične bolesti pluća, upale pluća, grip i tuberkuloza. Po broju pušača od nas su u Evropi gore Grčka, Albanija i Austrija. Kut Kostolac organizovaće humanitarni koncert za Vuju u petak 20. februara u pozorišnoj sali u Kostolcu sa početkom od 20 sati. U programu će nastupiti sve folklorne sekcije Kuda Kostolac uz pratnju Narodnog orkestra. Kulturno-umetničko društvo Kostolac poziva sve sugrađane da svojim prisustvom i uživanjem u programu koji će pokazati sve selekcije folklornih ansambala Kuda Kostolac, kupovinom ulaznice iskažu svoju humanost i želju da nam se naš sugrađanin što pre vrati sa osmehom sa kojim ga volimo. Vreme je za vreme.
sutra pretežno vedro i hladno, tokom jutra sa mrazom, ponegde i jakim. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura 3 stepena, maksimalna dnevna 5 stepeni. Biometeorološke prilike mogu biti nepovoljne za reumatičare i cerebrovaskularne bolesnike, naročito u jutarnjim satima. Kod meteoropata moguća je glavobolja i neraspoloženje. ...37. Međunarodni sajam turizma. Milivojev štap i šešir. Nova oboljenja. Humanitarni koncert. Vedro i hladno.